U organizaciji opštine Topola, turističke organizacije Oplenac iz Topole i Saveza amatera Srbije od 10. do 13. oktobra tekuće godine u Topoli je održana 50. Oplenačka berba i 41. sabor Narodnog stvaralaštva Srbije. Ovu manifestaciju šumadinci zovu Vašar u Topoli. Tih oktobarskih dana Topola postaje mesto gde se okuplja veliki broj ljudi, degustiraju se vina uz muziku i pesmu, slavi se berba grožđa. U okviru tradicionalne privredno-turističke manifestacije Oplenačka berba organizuje se nekoliko međunarodnih takmičenja, takmičenje u ocenjivanju vina i rakija i međunarodni festival Prva harmonika Srbije Oplenački zlatni grozd. Također se organizuje kulturno-umetnički program koji je ove godine 12. oktobra obeležio nastup mnogobrojnih kulturno-umetničkih društava, među kojima se igrama iz Homolja predstavilo kulturno-umetničko društvo Homolje iz Žagubice. Omladinci žagubičkog folklora predstavili su deo svog umeća spletom igara koji na jedinstven način oslikava i obeležava homoljski kraj. Manifestacija Oplenačka berba svrstana je među pet najznačajnijih i najposećenijih manifestacija u Srbiji. Pokrovitelji su opština Topola, Savez amatera Srbije i turistička organizacija Oplenac iz Topole.